te u proteklih nekoliko godina Republika Srbija i mnogobrojne lokalne samouprave su se našle u situaciji pojačanog tranzita migranata i pojačanog prihvata migranata. I mi svi zajedno možemo da budemo ponosni na reagovanje države i mislimo da je odgovor bio adekvatan i da može da se sublimira kroz jednu reč, a to je humanost. Sistem psihosocijalne i zdravstvene zaštite je bio više nego adekvatan, pruživši podršku u zaštiti krajnjim korisnicima bez obzira na poreklo. Veliki teret te migrantske krize, odnosno rešavanje migrantske krize, upravo su ponele lokalne samouprave, podižući svoje kapacitete i aktivirajući sve svoje resurse da amortizuju posledicu migrantske krize, osiguravajući benefit migrantima, ali ne zanemarujući i lokalno stanovništvo. Upravo mi dugujemo veliku zahvalnost svim našim lokalnim institucijama, organizacijama, ustanovama, javnim preduzećima koji su podigli sve svoje resurse da bi život mogao da teče normalno, pritom osiguravajući uslove na četvrtom kilometru ljudi migranata, ali osiguravajući i da normalno život teče dalje u korist lokalnog stanovništva. Takođe, veliku zahvalnost dugujemo Evropskoj uniji i UNDP-u preko programa Otvorene zajednice, Uspešne zajednice. Evropska unija je donirala značajna sredstva gradu Pirotu. Donirala je preko 120.000 eura, kao i drugim lokalnim samoupravama, i to u smislu rekonstrukcije objekata, nabavci opreme i sredstava, a takođe i angažujući kroz rad stručne ljude koji su angažovani u pojedinim ustanovama i osiguravajući da te ustanove normalno pružaju svoje usluge lokalnom stanovništvu, ali i migrantima na četvrtom kilometru. Konkretno što se tiče podrške Evropske unije za grad Pirot, odnosno programa Otvorene zajednice, Uspešne zajednice, Evropska unija je izdvojila značajna sredstva, prvo dala je sredstva u iznosu od 6 miliona dinara za rekonstrukciju školske sale u ovoj školi, odnosno školi Dušan Radović, pristupnih prostorija i sanitarnih čvorova. Takođe je izdvojila negde oko 5 miliona dinara za nabavku sanitetskog vozila za službu hitne medicinske pomoći i kompletno je opremila sa najsavremenijom medicinskom opremom. Takođe, Zavod za javno zdravlje od Evropske unije donirao opremu za svoju laboratoriju u vrednosti od 3 miliona dinara i na kraju angažovano je kroz rad stručno lice za potrebe Centra za socijalni rad. To stručno lice radi već dve godine i odgovara na povećane potrebe korisnika Centara za socijalni rad, a normalno po potrebi radi i sa migrantima na četvrtom kilometru. Samo da kažem da se nalazimo u školi koja je jedna od četiri osnovne škole u gradu. Od prošle školske godine, od 2017. godine, septembra 2017. godine, prošle 30 migranata. Ove godine je upisano 80 migranata i upravo je škola mesto gde razlike nestaju i gde su deca migranti uključene u nastavne aktivnosti, u druženje, a sve u svrhu da jedno određeno vreme tokom dana provedu van prihvatnog centra, van traumatične prošlosti i neizvesne budućnosti. Ja mislim da se grad Pirot pokazao unazad nekoliko godina i da je položio ispit humanosti i odgovornosti.